Poljoprivreda polako, korak po korak, postaje ponos gradske opštine Lazarevac, istakao je član veća Nenad Bačanac i podsjetio da je preko 100 poljoprivrednih domaćinstava ostvarilo podsticaj u ovoj godini. Budžet grada mnogo veći, budžet opštine mnogo veći, ispunjavamo obećanje koje smo i predsjednik i ja dali na početku mandata da će gradska opština Lazarevac biti poznata i po poljoprivredi, ne samo po industriji. U odnosu na prošlu godinu, sve aplikacije su bile više nego profesionalni. Niko se nije javio za ispod hektara zasada. Znači, svi su shvatili da je to može da bude čak osnovni prihod, a vrlo često, i što se tiče gradske opštine Lazarevac, treba biti realan, češća je stvar, da to bude dodatno zanimanje. Poslednji javni poziv Saveta za poljoprivredu gradske opštine Lazarevac u ovoj godini raspisan je za subvencionisanje voćnog sadnog materijala. Interesovanje poljoprivrednika bilo je iznad planiranog. U utorak, i ovde naglašavam i pohvaljujem predsjednika gradske opštine Lazarevac koji je izašao u susret, pošto smo imali apliciralo je duplo više poljoprivrednih gazdinstva nego što smo imali sredstava. On je uspeo da obezbedi ta sredstva i evo svi koji su se javili na postice za subvencionisani sadni materijal su ga ostvarili. Ja volim da pričam praktično. Uz postice gradske opštine Lazarevac, recimo za hektar zasada leske, lešnika, vi treba kao poljoprivredno gazdinstvo, ako ostvarite postice, ako prođete na konkursu, da odvojite samo 4.000 dinara. Znači, samo 4.000 dinara i vi imate sadni materijal za hektar lešnika. 22.000 dinara vam je sadni materijal za šljivu. Nakon subvencionisane nabavke sadnog materijala, Bačanac preporučuje poljoprivrednicima da uz pomoć stručnog savjetodavnog tima, koji će oformiti gradska opština Lazarevac, konkurišu za republičke podsticaje za ogradu, zatim iz gradskog budžeta za navodnjavanje i protivgradnu zaštitu, a nakon toga ponovo za sredstva iz opštinskog budžeta za mašine za preradu voća, čime se zaokružuje investicioni ciklus i stvaraju uslovi za profesionalnu poljoprivrednu proizvodnju.